Međunarodni dan žena obilježava se tradicionalno već skoro 100 godina, ali je u savremenom svijetu gotovo izgubio obilježje organizovane borbe za ravnopravnost žene i muškaraca, mada žene i dalje zarađuju manje od muškaraca i teže dolaze do rukovodećih mjesta. Uključivanje žena je ipak tek korak naprijed, jer statistika i dalje svjedoči da je, na primjer, u Evropi postotak žena u upravnim odborima korporacija, na visokim položajima u vladama i akademijama jednocifren. Dok u Americi na 5 korporacijskih zvaničnika dolazi jedna žena, u Evropi odnos broja žena i muškaraca u upravnim odborima kompanija je 1:20. Situacija je tek nešto malo bolja u nauci. Na 10 univerzitetskih profesora u Evropi je jedna žena profesor, dok je u Americi oko 20% žena profesora univerziteta. Istovremeno, samo u Evropskoj uniji, prema nedavnim istraživanjima, muškarci u prosjeku zarađuju 15% više od žena. Vremenom je u tih 100 godina prešlo na neku drugu stranu i svjesni smo da 8. mart kao običaj, kao svojevrsni ritual jednom godišnje posvećen ženama kao praznik žena ima malo drugačiju konotaciju. Vremena se mijenjaju, tako da je i prvobitni značaj ovog praznika izgubljen u vremenu i prostoru. U smislu da se žene danas manje bore za svoje pozicije u društvu, ali pokazuju izuzetne rezultate i prisutnost. Posljednji je primjer i ovogodišnji Oskar za režiju, otišao u ruke Catherine Bigelow poslije 81 godine neprikosnovenog muškog vladanja.